Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su najnovije vesti. Penzije će biti povećane već od oktobra, najavio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić i dodao da ima dovoljno novca u budžetu i da zato neće biti potreban rebalans budžeta, dok je ministar finansija Siniša Mali izjavio da očekuje da se u razgovorima sa MMF-om, čija kompletna delegacija dolazi u Srbiju sredinom septembra, definiše visina povećanja i plata u javnom sektoru i penzija. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je nadovezao da bi uvođenje obaveznog vojnog roka od 3 meseca prema njegovim procenama koštalo državu između 90 i 100 miliona evra. On je rekao da su se procene bivšeg ministra odbrane Zorana Đorđevića o 600 miliona evra ili 70 milijardi dinara odnosile na godinu dana. Predsednici Kine i Srbije Xi Jinping i Aleksandar Vučić verifikovaće 18. septembra u Pekingu specijalni ekonomski paket od najmanje 10 ugovora, čija vrednost premašuje 1,5 milijardi dolara, pišu novosti. Time će naša država obezbediti kapitalne investicije u oblasti infrastrukture, saobraćaja, poljoprivrede, industrije i informacionih tehnologija. Prosečna neto plata u Srbiji za juni 2018. godine iznosila je 49.226 dinara, što odgovara protiv vrednosti od 417 evra, objavio je Republički zavod za statistiku. U odnosu na isti mesec prošle godine, prosečna junska zarada bez poreza i doprinosa nominalno je veća za preko 5%, a realno za preko 3%. Dva puta godišnje javno-komunalno preduzeće Čistoća kompletno uređuje starobanovačku plažu Venecije na početku i na kraju kupališne sezone. Uz to radnici pomenutog preduzeća redovno prazne kante i kontejnere. Ipak smeće na plaži svakodnevno dočekuje kupače. Nesavesni građani redovno zagađuju jedinu uređenu plažu i prema rečima nadležnih problem se ponavlja iz godine u godinu i predstavlja pravu borbu sa vetrenjačama. Kako bismo imali plažu koja predstavlja ugled opštine, a taj potencijal poseduje, apel svim posetiocima da nepotrebne stvari stave na mesto koje je namenjeno za tu upotrebu. Prvi vikend u septembru biće u znaku turističko-gastronomske manifestacije Gastro Srem, koja se ove godine organizuje po treći put u trajanju od 2 dana. Generalni pokrovitelji manifestacije su opština Stara Pazova i pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, a organizator turistička organizacija opštine Stara Pazova. U Starobanovačkom Pustolovu u toku je humanitarni događaj za Stefana Subotića uz nastupe više DJ-eva koji će trajati do kasnih večernjih sati uz promo cene pića i hrane, dok će sutra u Staroj Pazovi biti održan humanitarni turnir u basketu za pomoć Stefanu Subotiću koji organizuju grupa građana Izbor za našu opštinu i Stefanovi prijatelji. Turnir je namenjen svima koji vole košarku i žele da doprinesu da se prikupi novac za lečenje našeg sugrađanina. Stefan Subotić boluje od leukemije i za hitnu operaciju transplantacije konštane srži potrebno je 150.000 evra. Motoskup u organizaciji motokluba Gremium održava se danas i sutra u Staroj Pazovi. Na manifestaciji će učestvovati više od 400 motociklista kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. Za danas je planirano celovečernje druženje uz dobru rock svirku, a sutra na centralnom danu manifestacije svi učesnici će se okupiti na rasadniku Brestu posle podnevnim časovima, kada je planiran centralni događaj defile kroz Staru i Novu Pazovu. Događaj je humanitarnog karaktera, a sav prihod namenjen je takođe za lečenje Stefana Subotića iz Legiša. U organizaciji udruženja Tata Mate u nedelju će na trgu u Staroj Pazovi ispred kafeja Bumerang od 9 časova biti održana humanitarna akcija prikupljanja školskog pribora za decu iz socijalno ugroženih porodica. Udruženje Tata Mate, koje je osnovano pre godinu dana, do sada je organizovalo prikupljanje dečije garderobe i igračaka, zatim novogodišnji paketića i sada opet u saradnji sa Crvenim krstom akciju pod nazivom Podrži borbu, pokloni torbu. Organizatori najavljuju i radionice za sve koji dođu i donesu poklone kako bi se ujedno deca družila i zabavljala. Po 18. put u Čortanovcima u Borovom gaju sutra će biti održani vojački pudarski dan i u okviru ove manifestacije biraće se najuređeniji vinograd, najbolje vino i rakija, najlepša pudarka, a organizatori spremaju i kulturno-zabavni program. Već u poslepodnevnim časovima biće bazar zdravlja na kome će se meriti krvni pritisak i šećer u krvi. Učenici vojačke osnovne škole i slikari spremaju izložbu likovnih radova na temu vinograda, grožđa i voća. U planu je i šahovski turnir od 18 sati, kulturno-zabavni program i dodela nagrada od 20 sati, a zatim druženje uz neizbežno pudarsko jelo i jupku.
Deveta jednodnevna likovna kolonija Dunavac 2018 održat će se sutra u Domu kulture u Novim Banovcima na obližnjem parku i na obali Dunava. Početak rada kolonije biće okupljanjem učesnika u multimedijalnom prostoru Doma kulture u 8 sati. Izložba slika sa ovogodišnje kolonije biće otvorena u 19 časova. Cilj likovne kolonije je podizanje nivoa likovne kulture, njeno afirmisanje i približavanje najširem sloju stanovništva opštine Stara Pazova i razmena iskustva sa likovnim umetnicima gostima iz drugih opština. Program je namenjen deci školskog i srednjoškolskog uzrasta, omladini i odraslim umetnicima. Najbolji srpski teniser Novak Đoković na startu US Opena igraće protiv Mađara Martona Fučovića. Odlučeno je sinoć žrebom u Njujorku. Đokovićev rival u drugom kolu biće pobednik meča između Viktora Trojickog i Amerikanca Tenisa Sandgrena. A duel protiv Rodžera Federera projektovan je u četvrtfinalu. Filip Krajinović će na startu igrati protiv Australijanca Matthewa Ebdena, Laslo Đere protiv Nemca Leonarda Majera, dok će se u balkanskom derbiju sastati Dušan Lajović i Damir Džumhur iz Bosne Hercegovine. U ženskoj konkurenciji Aleksandra Krunić, za sada jedina predstavnica Srbije, igraće u prvom kolu protiv Švajcarskinje Timeo Bačinski. Fudbaleri Omladinca sutra u Novim Banovcima u drugom kolu Srpske lige područje Vojvodine igraće protiv Kabela iz Novog Sada. Radnički iz Nove Pazove će se u Beočinu sastati sa Cementom, a Dunav će u nedelju u Starim Banovcima dočekati Radnički iz Zrenjanina. U drugom kolu Vojvođanske liga grupa Jug Sremac iz Vojke će sutra igrati u Erdeviku sa Slogom, Podunavac iz Belegiša će biti gost Jugovića u Kaću, a Jedinstvo će u nedelju u Staroj Pazovi igrati protiv Hajduka iz Beške. U drugom kolu Sremske lige Jadran će se u Golubincima sastati sa Donjim Petrovcima. Sve utakmice počinju 17 časova. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je danas da se u nedelju 26. avgusta očekuju kratkotrajne vremenske nepogode praćene obilnim padavinama i do 30 mm lokalno i više gradom i olujnim vetrom. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo, ujutru na severu, posle podne uveče i u toku noći i na zapadu i jugu Srbije, uz lokalni razvoj oblačnosti i pljuskove sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura do 33 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.